Todos tu. Ai de tu, tu. Ai tu, mãe. Se tá ela em cabeça. Zastu se meu. Sou ela. Ai, ne znam cijom. Kaži, sestra. Ne. Pa to da je si naišla baš na te najskuplje. Pa traži neku jeftiniju. Pa to je skupa pesma. Ajde, dare i ti rade. Jova. Ajde ti. Jova, onke, kroj vrnaru sediš, oj, belo platno beliš, belo platno beliš, dušo, srce moje, jodaj, daš. Kraj vrnaru sediš, moj, belo platno beliš,